Najčešća dva lika koja iskrsnu pred očima kada se u našoj maloj zemlji povede razgovor o japanskoj kinematografiji su filmski reditelj Kristijan Milić i kritičar Velimir Grgić. Milić rođen 1969. u Zagrebu i Grgić rođen 1978. u Požegi, tu svoju ljubav prema japanskom filmu otkrili su na gotovo jednak način, zahvaljujući jednom reditelju i jednoj televiziji. A sve je počelo negdje, a skoro Savom, Koklinac, klasika, ne, imali smo hrvatsku televiziju, svi smo gledali samuraje. Uvijek je bilo fascinantno gledati kako likovi viknu nešto, a dole bude dva reda teksta, ne, onda Koklinac kao, wow, kakav je to jezik, šta je to? To su bili neki počeci, s time da sam imao drugi početak, to su borilačke vještine, ja sam kod dijete u karateu bio puno godina, tako da je taj ulaz u japansku kulturu bio moj neka odskočna daska u ono. U ono što danas pokrivam, a to je manje više japanska popularna kultura u svim aspektima, sa dominantnim naglaskom naravno na film. Ja mislim da sam prvi japanski film gledao još kod dijete na televizor i ono, tipa, vjerojatno 7 samuraja ili nešto slično od Kurosave. Iz tih filmova je dosta bilo, dosta se to puštalo i bili su interesanti. Rekao bih da sam se vratio zapravo u japanskom filmu, ono Erika, kada je on eksplodirao na svjetskoj sceni, odnosno zapravo prije nego, možda upravo zato što sam uhvatio taj val eksplozije koji se dogodio tamo je 2003. godina, mislim da je bio vrhunac kad su isto vrijeme izašli i Kill Bill, koji je bio čista kompilacija japanskih filmova, izašao je Lost in Translation i izašao je Posljednji samuraj. Znači imali smo tri filma u kojima je Zapad dodavao počasti, krao ideje i prerađivao ih u cijelom toj japanskoj filmskoj kulturi. S druge strane imali smo taj proboj Japana preko japanskih horora na Zapad, veliku invaziju japanskih redatelja na sve moguće festivale, prestižne europske filmske festivale. To se sve nekako poklopilo s mojim početkom pisanja, o mojim obnovljenim interesom u japanskom filmu. Međutim, taj obnovljen interes se dogodio ipak nekoliko godina ranije, tamo od 99. na 2000. kad je krenula DivX revolucija i kad smo svi počeli dobivati te nekakve posebno drugačije, nove, čudne filmove na CD-ima sa engleskim titlovima. To su u mom slučaju bili Ichi the Killer od Takashi Miike i Battle Royale Fukasakov. To su dva filma koja su me vratila ljubavi prema japanskom filmu koji sam imao još kao klinac. Mene se najviše dojmio ovaj novi, recimo Tetsuo. To je film iz 89. čini mi se. To je recimo bio film kad sam se ponovo jako počeo zanimati za Japance. S obzirom da dosta volim horror filmove i tako onda preko tih nekakvih novih horora japanskih sam ponovo se zainteresirao za Japance. Akira Kurosawa je klasik svjetskoga filma na kojega je jako utjecala američka kinematografija i zapadna književnost. A suvremeni japanski filmovi povezani su s japanskom popularnom i masovnom kulturom. Pa oni imaju neku bizarnost, ono, čudni su malo, ne drže se nekakvih, ajmo reći, normi kojih se drže neki zapadni ono, film. Imaju neki svoj poseban ritam, imaju poseban način kako se prikazuju scenu, ne drže se nekakvih, ono, ajmo reći, propisa, ne, kojih se mi držimo barem. Ne. Potpuno su drugačiji od svega na što smo navikli gledajući filmove ovdje u ovom anglosaksonskom dominiranom kulturnom okruženju. Znači, drugačiji od svega što je dolazilo iz Britanije, Amerike, drugačiji od svega što je dolazilo iz Europe. Pa je u velikom slučaju drugačije od svega što je dolazilo od ostatka Azije, koliko god to kapalo kroz medijske pore. Ono što isto treba imati na umu je to da između Kurosave i jednog Kitana, koji je nakon Kurosave osvojio lava u Veneciji, prošlo oko 40 godina i da smo imali tu rupu u spoznaje japanskog filma dugu 4 desetljeća, međutim to ne znači da japanskog filma nije bilo. Velimir Grgić piše knjige o japanskom filmu, a Kristijan Milić je u svojim prvom dugometražnom filmu Živi i mrtvi, kojega je i prodao u Japan, pokazao autorsku fascinaciju japanskim filmom. I recimo što sam uzeo iz japanskih filma, to su oni na kraju duhovi, to sam se baš inspirirao ovim japanskim. Oni imaju tu neku tradiciju tih priča o duhovima. Od onog carstva strasti do ovih ring, recimo, prsten, ne, kako se to zove, ringu, ne? Znači, u stvari krug, pardon, ne, prsten. Znači, svi ti filmovi imaju nekakvu tu tradiciju, oni stalno pričaju o duhovima, o pokojnima, te vrte. I način na koji su oni, recimo, njih tretirali kroz filmove, pogotovo u filmu Carstvo strasti, sam ja pokušao na neki način imitirati. Nemam pojma koliko je primjeraka prodana moja knjiga o japanskom filmu, vjerojatno koliko je prodano primjeraka, toliko ima ljudi koji stvarno to zanima. Pa mislim da nekoliko, između, nemam pojma iskreno, ne znam brojku ni za jednu svoju knjigu, ali mislim da negdje između 500 i 1000, što je za zemlju od
4 milijuna ljudi, 1 milijun penzionera i 500 000 nepismenih, iznimno dobra brojka. Povratak japanskog filma u televizijski program, za početak retrospektivom filmova Akire Kurosave, taj broj ljubitelja japanske kinematografije mogao bi se i proširiti.